Domaće snage PVO su u protekle 24 časa oborile dve rakete Atakams i jednu PVO raketu S-200 preuređenu za gađanje kopnenih ciljeva, saopštila je preslužba Ministarstva odbrane Rusije. Neprijatelj je također izgubio 6 raketa američke proizvodnje HIMARS i 17 dronova u zoni specijalne operacije, navodi se u izveštaju Ministarstva odbrane. Ukupno tokom radnih dana od 6. do 12. jula oružane snage Rusije izvele su 39 grupnih udara preciznim oružjem i bespilotnim letelicama u Ukrajini, saopštio je. U četvrtak se također saznalo o oslobađanju sela Voshod u DNR-u i poboljšanju taktičke pozicije vojne grupe Trupa Centar.